2009. godina je zapravo godina koja je polovina dekade, a sve zemlje članice dekade počinju da preduzimaju masovno ili sistemski veće mere. Afirmativnom akcijom u obrazovanju, govorimo o Srbiji, poslednjih 6 godina upisano je 913 učenika u srednje škole i 626 studenta na univerzitete. Ministarstvo zdravlja angažovalo je 60 zdravstvenih medijatorki i samo u poslednjoj godini odobrilo oko 7 miliona dinara za projekte romskih nevladinih organizacija i zdravstvenih institucija. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja realizovalo je konkurs za javne radove na kome je odobrilo oko 50 miliona dinara za projekte koje su zapravo podelile romske nevladine organizacije sa svojim partnerima. Ministarstvo životne sredine i prostornog planiranja podržava izradu planske dokumentacije u oblasti u kojima se nalazi 11 romskih naselja u 9 lokalnih samouprava u Srbiji. Ministarstvo kulture organizuje konkurse za podršku projektima nacionalnih manjina u oblasti kulture i medija i informisanja i podržava izdavaštvo. Ministarstvo omladine i sporta podržava projekte romskih omladinskih organizacija, uglavnom oblasti obrazovanja i stanovanja.